Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić svečano je danas uručio sportistima i članovima paraolimpijskog tima Srbije državnu zastavu koju će nositi na paraolimpijskim igrama u Parizu i poručio im da je njihova odlučnost inspiracija za sve nas. Vučić im je zahvalio na trudu i ljubavi prema otadžbini i na njihovoj posvećenosti. Vučić je naveo da su na svim prethodnim igrama pokazali šta znači istrajnost, požrtvovanost i rodoljublje. On je naglasio da su nagrade koje je država Srbija namenila za paraolimpijce koji osvoje medalje iste kao i za olimpijce i da su među najvećima u svetu. Paraolimpijske igre biće održane od 28. avgusta do 8. septembra. Srbiju će na igrama u Parizu predstavljati rekordnih 23 takmičara. Slobodan Zečević iz Instituta za evropske studije kaže povodom najave Prištine da će otvoriti most na Ibru da se nada da će KFOR održati obećanje koje su dali, odnosno da će stajati iza svoje politike. Oni mogu od Kurtija da očekuju sve i svašta, ali trebalo bi u jednom trenutku da mu pokažu gde su granice, ističe Zečević. To je jedno simbolično pitanje, ali praktično pitanje za Srbe na severu Kosova. Tu je bilo ljudi koji su svojim životima branili taj most i opstanak srpskog naroda. To je veliki simbol. Kurti svojom politikom do sada nije ni na koji način pokazao da se zalaže za međunacionalnu toleranciju na Kosovu, kaže Zečević. Deonica autoputa u delu od petlje Šimanovci do petlje Pećinci od danas je pod posebnim režimom saobraćaja zbog preslačenja asfalta, javljaju Putevi Srbije. Saobraćaj se u zoni radova u dužini od 2 km odvija preticajnom trakom, dok je za saobraćaj zatvorena vozna i zaustavna traka. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Posao bi trebalo da bude završen do subote 24. avgusta. Kako EPS najavljuje, sutra, dakle 20. avgusta, u periodu od 8 do 14.30 časova u Vojki bez struje ostaje ulica Vojvode Mišić od brojeva 51-50 do kraja ulice. Srpska pravoslavna crkva danas obeležava praznik preobraženja gospodnjeg koji se u pravoslavlju ubraja u 12 velikih Hristovih praznika. Po hrišćanskom učenju preobraženje je trenutak kada se Hristos na gori Tavor pred apostolima preobrazio i zasijao kao sunčeva svetlost, a uz njega su se pojavili starozavetni proroci Mojsije i Ilija. Tako se božanska priroda Sina Božijeg učinila vidljivom. Kaže se da se preobražava i kamen u vodi i list u gori. Reke i jezera postaju hladnije, pa se završava i sezona kupanja, što se nekada veoma poštovalo. Ne valja danas kasno ustati, ni tokom dana spavati. U četvrtak 22. avgusta u 17.30 u prostorijama biblioteke Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi bit će organizovana besplatna likovna radionica prilagođena deci uzrasta od 4 do 14 godina. Radionicu će voditi magistar Marija Gužvica, a svi zainteresovani mali, veliki kreativci mogu se prijaviti za istu lično u biblioteci ili putem telefona 062-542-337. Organizatori pozivaju roditelje da ne propustaju ovu jedinstvenu priliku za svoje mališane da se upuste u svet umetnosti i da se zabave uz vrhunske mentore i predavače. Stigli smo i do informacija iz sporta. Za vikend je startovala fudbalska sezona za klubove iz Staropazovačke opštine. U Srpskoj ligi grupa Vojvodina Podunavac iz Belegiša poraženi u Donjem Tovarniku od ekipe Slobode sa 1-0, a istim rezultatom završena je utakmica Omladinca iz Novih Banovaca i domaćeg OFK Vrbasa. Vojvođanska liga grupa Jug donela je nekoliko uzbudljivih mečeva. Radnički iz Nove Pazove sjajno je započeo novu sezonu pobedivši gostujuću ekipu Slogi iz Temerina sa 3-0. Jedinstvo je u Bačkom Jarku sa fudbalerima Mladosti utakmicu završio bez golova, dok je Dunav iz Starih Banovaca poražen u Kovilju od ekipe Šajkač 1908 sa 1-0. Jadran iz Golubinaca savladao je u gostima ekipu Radnički 1910 iz Šida sa 0-1. U okviru prvog kola Sremske lige Sremac je u Bojke odigrao nerešeno sa fudbalerima Budućnosti iz Salaša Noćajskog 1-1. Sutra
sutra promenljivo oblačno sa mogućom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura do 33 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.